Moj lični stav je apsolutno da sam protiv bilo kakvih crnih lista, zabrana ulaska, i to je moj, znači, generalno principijelan stav. U tome apsolutno ne učestvujem. Kao što je rekao predsjedavajući tim, to pitanje nije ni bilo na obavještajnom odboru, niti na savjetu ministara. Ali oni koji su najgovorljiviji posljednjih dana po ovom pitanju, upravo su mene stavili na crnu listu, i to odlukom savjeta ministara i 2007. i 2008. i 2009. i 2010. godine, kojim su mi zabranili ulazak i prolazak kroz Bosnu i Hercegovinu kao bivšem predsjedniku Republike Srpske. I pogledajte dobro ko je potpisnik te odluke savjeta ministara i šta u toj odluci piše i koji su predstavnici iz reda srpskog naroda iz Republike Srpske tada bili. I ne samo da su se, da nisu glasa dali protiv crnih lista, nego su me na tu listu stavili. I desetine drugih lica iz Republike Srpske, među njima i članove i porodice onih u koji se danas zaklinju. Ovo je odgovor i onima koji sada su možda najglasniji po ovom pitanju, a nisu nikada ni jednu javnu riječ rekli da kažu ne. Nije u redu da se Mirku Šaroviću, bivšem predsjedniku Republike Srpske, zabrani ulazak u Bosnu i Hercegovinu.